Kandidati za odbornike liste Ujedinimo Pirot POK Zavetnici današnju konferenciju za medije posvetili su jednoj od značajnih tačaka njihovog programa koja se tiče razvoja ribolovnog turizma na Staroj planini, sprečavanja krivolova i poribljavanja od rivira Jalovica do Vladikinih ploča. Miloš Todosijević, kandidat za odbornika ove liste, kaže da Evropa, koja ima 25 miliona registrovanih ribolovaca, prihoduje od ribolova 25 milijardi evra, a za ribolovnu dozvolu za pecanje na atraktivnim mestima čeka se od 2 do 3 godine. Dozvola košta od 2 do 3 hiljade evra, kaže Todosijević i dodaje. To kažem iz tog razloga što naša Stara planina, reka Višočica, ima tu privilegiju da posjeduje jedinstvenu vrstu salmonidne pastrmke, jedinstvenu u Evropi. Da budem iskren, i u Sloveniji postoji sličan tip ribe, takozvana salmotrud pastrmka, koja uopšte nije eksploatisana u svrhe ribolovnog turizma. To je neki projekat koji smo mi zagovarali i ranije. Napravit ću malu digresiju, nije bitno ko će da realizuje taj projekat, bitno je da se novac slije u budžet grada Pirota. Mi bi voljeli, kao koaliciju Ujedinimo Pirot, da mi budemo ti direktni akteri realizacije tog projekta koji će, pored pozitivne eksploatacije resursa Stare planine, dopuniti i budžet našeg grada i uposliti mnogo ljudi u samom tom pojasu. Smatra da je krivolov veliki problem i da je potrebno iskoreniti ga uvođenjem drakonskih kazni. Smatramo da u tom projektu treba angažovati veliki broj i volontera. Smatramo da, zaštitivši našu Staru planinu i naše reke, time ostavljamo dobar amanet generacijama koje dolaze i pokazujemo da smo dosegli taj neki nivo svesti i kulture koje je neophodna ako želimo da budemo deo Evrope. Naravno, zalažemo se da budemo deo Evrope, ali ne Evropske unije, nego da budemo u porodici evropskih kraljevina gde smo nekada bili, gde nam je mesto. Također dodaje da je nedopustivo da Pirot, uprkos činjenici da ima veliki broj ribolovaca, nema organizaciju koja ih okuplja. Aleksandar Nešić, kandidat za odbornika liste Ujedinimo Pirot POK Zavetnici, naveo je nekoliko problema koje Pirot ima u oblasti ribolova. Ribolov u našem gradu sa velikom tendencijom opadanja, da nemamo školu ribolova, da su vode nezaštićene, da je riblji fond veoma osiromašen. U narednom periodu osnivaćemo osnovnu organizaciju koja će da ima za cilj da omasovi ribolovni sport koji je od 7 do 77 godina. S tim da ćemo da bacimo akcenat na čuvanje voda skoro u samom centru grada. Ribolov je takmičarski sport, te se zalažemo da se ponovo vrati ta tradicija, kaže Nešić. Todosijević i Nešić dodaju da ribolov treba posmatrati kao razvojnu šansu našeg grada.